Početkom te 2019. godine stvari nisu išle kako treba. Voždovac je igrao u play-outu, ali je ostao u Superligi. Javnost je prvi put upoznala admina, a srpski fudbal, zahvaljujući Voždovcu, dobio je novu dimenziju na društvenim mrežama. Mikić je golom u 88. minutu srušio Vojvodinu na krovu, a Srnić je golom u Zmajevom gnezdu srušio Partizan. Radomir Koković je postao novi šef stručnog štaba Voždovca, a Marko Dević se vratio u srpski fudbal nakon 15 godina i doneo pobedu nad Partizanom golom u 93. minutu na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Nakon 14 godina, srpska stara dama je pobeđena na Karađorđu spektakularnim golovima Stanisavljevića i Nikolića. Srbija je dobila najmlađeg debitanta u Superligi, Dragana Stojisavljevića. A šta nova 2020. donosi Zmajevima? Vidjet ćemo.